Specijalna olimpijada Bosne i Hercegovine su u saradnji sa Svjetskom specijalnom olimpijadom i Specijalnom olimpijadom za Europu i Euroaziju u periodu od 27. do 30. aprila ove godine održali radionicu Mladi sportaši. Više o ovoj radionici i o ostalim aktivnostima Specijalne olimpijade Bosne i Hercegovine razgovaramo sa izvršnom direktoricom, gospođom Kadom Delić-Selimović. Gospođo Delić-Selimović, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan. Evo, ko je prisustvovao održanoj radionici i koliko država je bilo dio ovog projekta? Pa regionalna konferencija na neki način je bila samo pokušaj da se upravo na prostor Bosne i Hercegovine implementira jedan takav projekat i na samu radionicu učestvovalo 10 zemalja, znači 9 balkanskih zemalja i Bosna i Hercegovina, i ono zaista što možemo s ponosom reći da su u okviru te regionalne konferencije bili zamišljeni program ili po dnevnom redu da se prezentuju projekti ovakvog sprovođenja u tim zemljama koje su imale svoja izlaganja i naravno 3-4 zemlje kao što su Crna Gora, Kosovo i Bosna i Hercegovina kako implementirati takav program u Bosni i Hercegovini. Mi smo zahvaljujući upravo specijalnom olimpijadi za Europu i Euroaziju koja je održala i predložila da se ovakva regionalna konferencija održi u Sarajevu je odobravanje takvog jednog programa gdje ćemo i u jednom dvogodišnjem periodu imati podršku za realizaciju takvog projekta u Bosni i Hercegovini. Tako da možemo reći da će se ova radionica više puta organizovati i realizovati u toku ove godine. Pa sama regionalna, znači ne, ali okviru ovog projekta koji je zamišljen u dvogodišnjem periodu da se realizuje u Bosni i Hercegovini, gdje bi mi trebali da okupimo, znači uzrasnu kategoriju djece od 2 do 7 godina i njihove roditelje, da na neki način kroz realizaciju takvog jednog projektom predviđen, recimo 8-sedmični trening, realizacija svih onih programskih aktivnosti koje u tom periodu djeci omogućavaju takav jedan lagani trenažni proces i naravno na drugi dio segmenta koji bi omogućio praćenje njihovog razvoja, utjecaja sporta na, u tom dijelu aktivnosti, i onda bi se minimalno svaka 2 mjeseca održavala takve radionice na državnom nivou gdje bi mi okupili čitavo područje Bosne i Hercegovine i onda bi takav projekat prezentovali svim onim dnevnim centrima, zavodima, obdaništima, školama od 1. razreda do 4. gdje bez obzira što je ovdje od 2 do 7 godina dogovoreno na konferenciji da se to ipak usmjeri do 10 pa eventualno 12 godina obzirom da se radi sa djecom sa poteškoćama u razvoju. Da, recite nam šta se želi postići realizacijom ovog projekta, ove ideje i da li ste uspjeli ostvariti zacrtane ciljeve? Pa naravno, gledajući u stvari one prezentacije koje su recimo prezentovale zemlje kao što su Slovenija, Srbija, Rumunija, Bugarska gdje već se takav program sprovodi, onda u principu mi smo u jednom momentu rekli pa mi zaista pogotovo naša 3-4 jaka zavode ili dnevna centra koja dugo egzistiraju pokazali su da takav program samo možda i drugačiji naziv ima u odnosu na ono što mi radimo i drugog dana ove konferencije upriličen jedan trenažni proces ili jedan plan aktivnosti kako ga to sprovoditi. Naše udruženje Sunce sa Pala i predstavnici udruženja Oaza, Zavoda Mjedenica i Centra iz Tuzle, nekako smo to prezentovali na najbolji način i mislim da smo mi u stvari shvatili. I ono što je najbitnije, sama poruka te konferencije je bila da pokušamo na jednom globalnom nivou u okviru samog Special Olympicsa koji je napravio program razvoja specijalne olimpijade u periodu 2016-2020 gdje je program Mladi sportaši jedan uz Unify Sport od najinteresantnijih programa koji bi se trebali sprovoditi u cijelom svijetu. Kakvi su rezultati radionice? Šta ste radili u toku ta 3 dana i ko su bili predavači? Pa prije svega ispred Evropske specijalne olimpijade bile su gospođe Maureen Clark koja je ispred Washingtona zadužena kao ispred specijalne olimpijade svjetske da prezentuje to i Marta Jo Brajčić koja je zadužena za područje jugoistočne Europe, odnosno specijalne olimpijade za Europu i Euroaziju iz Brisela i na neki način su onda sve zemlje koje sam već na početku rekla već sprovodile takav program imale priliku da svaka u jednom 15-minutnom izlaganju
iznesu svoje, mi smo dobili jedan primjerak na koji način se trebamo fokusirati u toku same radionice. I kod nas je recimo iz našeg zavoda Mjedenica profesor Seja Čelebić prezentovao one aktivnosti što se radi u zavodu ispred udruženja OAZA. Najveći broj roditelja i volontera i uposlenika su imali priliku da vide da na koji način, iako radi sa starijim kategorijama, imaju priliku sa svojim korisnicima mlađih uzrasnih kategorija da takav program sprovode. I naravno Sunce Pale, taj praktični dio koji nam je odradio. I ono naravno što je možda bilo najinteresantnije je upravo prezentacija tih programa u Rumuniji i Sloveniji, koji takav program sprovode od 2011. godine. I onda je nama data jedan možda uputa na koji način možemo mi u granicama svojih mogućnosti prilagoditi takve programe na prostoru Bosne i Hercegovine. I ono, imam osjećaj da smo u principu uvijek mislili da znamo, ali onda kad vidimo one prezentacije šta se može uraditi, onda smo rekli u tom dvogodišnjem periodu zaista imamo priliku i najveći fokus je upravo dat na roditelje. Kako roditeljima objasniti svrhu takvog jednog rada i samo izlaganje roditelja koji su prisustvovali ovoj regionalnoj radionici. Dobili smo onu jednu povratnu informaciju da su u stvari roditelji koji uvijek kažu da oni najviše provode vremena sa takvom djecom i da je to samo jedna prilika na koji način možemo daleko više uraditi, doprinijeti svemu tome da zaista u uzrasnoj kategoriji djeca prepoznaju. I ja se iskreno nadam, pogotovo kad je u pitanju Bosne i Hercegovine, da ćemo mi u saradnji sa UNICEF-om i USAID-om, sportskim igrama mladih, sve te programe zajedno objediniti kada su u pitanju djeca i da u onom, najvjerojatnije će ta regionalna konferencija ponovo biti aktuelna iduće godine kad budemo prvu godinu realizacije našeg projekta predočavali sve to što radimo. I mislim da je na nama da možemo učiniti sve da pokažemo zaista koliko radimo i koliko ta djeca zaslužuju, u krajnjem slučaju koliko imamo zainteresovanih roditelja i djece da se takav program sprovede u Bosni i Hercegovini. Da, ova radionica je zapravo samo jedan od projekata aktivnosti koje je uspješno realizovala Specijalna olimpijada Bosne i Hercegovine. No, prema kalendaru Specijalne olimpijade za Europu i Euroaziju, u periodu od 21. do 29. maja ove godine održava se Europska sedmica nogometa. Stoga nam recite koje aktivnosti će biti realizovane u sklopu ovoga? Pa opet i to je na neki način pokušaj, jedino što je ove godine fokus Evropske sedmice nogometa na Unified sportu, i mi smo već uspostavili saradnju sa sportskim igrama mladih koji okupljaju i sprovode takve inkluzivne programe, i naravno sa Fudbalskim savezom Bosne i Hercegovine koji je partner u realizaciji svih naših aktivnosti kada je u pitanju fudbal. I onda onaj program koji smo mi zamislili da se u svim gradovima na što većem broju održi takve promotivne aktivnosti, da okupimo preko 4.000 do 6.000 djece kroz Unified sport, znači inkluzivni sport. Ono što je najbitnije svakako, jedino smo 2-3 dana kasnije predvijeli da održimo državno prvenstvo u malom nogometu koje će se održati u Novom Travniku, u tehničkoj organizaciji Centra Duga iz Novog Travnika, gdje opet znači taj kalendar takmičenja. Ali ovo što je najbitnije kada je u pitanju ovaj prioritet koji ćemo dati, i ono možda jedno malo iznenađenje koje će vjerojatno biti u Tuzli, gdje su nam rekli da će u okviru koncerta Bijelog dugmeta biti promovisana jedna unified aktivnost koja će se odnositi isključivo na djecu specijalnih škola osnovnih, tako da ćemo vjerovatno i time doprinijeti popularizaciji ne samo nogometa kao možda i sigurno jedne od najpopularnijih grana sportova u Bosni i Hercegovini i svijetu, i da ćemo kroz taj inkluzivni dio fudbala doprinijeti da, vi znate da je naša ženska nogometna reprezentacija prošle godine učestvujući u Los Angelesu po prvi puta se pojavila kroz Unified nogomet, i da je to odjeknulo u svijetu, smo četvrti, onda je sad samo put kako da nastaviti kroz ovakve aktivnosti dalje, a Evropska sedmica nogometa bi trebala u Evropi okupiti u tom periodu preko 400.000 različitih sportskih aktivnosti koje bi okupili toliki broj što sportica sa, što bez invaliditeta. Koliko već dugo se održava Europska sedmica nogometa u našoj zemlji?
Pa mi kao specijalna olimpijada Bosne i Hercegovine već od 2007. godine u kontinuitetu održavamo, mada se ona već 40 godina održava u okviru Evropske specijalne olimpijade, ali ovo kada je u pitanju Bosna i Hercegovina, mi u tom periodu, znači u kontinuitetu svake godine. I naravno, opet se ono što je možda nama nekada olakšavajuća okolnost, što mi sve naše programe sprovodimo upravo na osnovu strateških ciljeva i obaveza zadataka koje nam predlaže Evropska specijalna olimpijada. I mi da bi sproveli, da bi dobili jednu akreditaciju za sprovođenje takvog jednog programa u Bosni i Hercegovini, moramo dobiti akreditaciju Evropske specijalne olimpijade, koja dobija saglasnost od Svjetske specijalne olimpijade. I to je nešto što je možda u odnosu na druge sportove drugačije, ali mi se isključivo moramo pridržavati tih akreditacijskih pravila Special Olympicsa. Da, recite nam koji su to aktivnosti planirane za realizaciju u toku ove godine i čemu će biti posvećena ova 2016. godina? Ono što je svakako možda najbitnije u ovom momentu, mi smo do 1. maja do juče morali poslati zvaničnu prijavu naših učesnika za Zimske olimpijske igre, koje će se naredne godine od 14. do 25. marta održati u Austriji, gdje mi imamo svojih 16 predstavnika. Od toga će biti 6 takmičara u alpskom skijanju, 10 u cross country i naravno uz njih ide još 5 trenera i dvoje rukovodstvo. I mi već, znači, sa 31. majom je kompletna prijava svih sa disciplinama. Mi smo već poslali, znači, našu potvrdu naše delegacije da ćemo učestvovati sad i ovaj dio aktivnosti. A onaj drugi dio, kada je u pitanju kalendar takmičenja, onda je taj kalendar pređen da održimo državno prvenstvo u košarci, stonom tenisu, nogometu, atletici i plivanju. I ono najbitnije svakako, koje je za Bosnu i Hercegovinu, kada je u pitanju specijalna olimpijada, i svakako međunarodno takmičenje sportske igre Oaze specijalne olimpijade, koje okupljaju najveći broj takmičara i predstavljaju jedan od sigurno strateških interesa same specijalne olimpijade. Ja sam ubeđena državi Bosne i Hercegovine, koja bi trebala da na takvom jednom programu zaživi ukupno jedan program specijalne olimpijade koji okuplja u jednom četverodnevnom takmičenju ne samo zemlje iz okruženja. Mi smo do sada imali 5, 6, 7. Ove godine se očekuje veći broj zemalja učesnika i mislim da će to biti jedan evropski daleko poznat projekat. Mi ćemo svakako u toku godine detaljnije govoriti više o tim aktivnostima, i ono što me posebno interesuje jeste kakvu podršku vam pružaju građani, relevantne institucije pri realizaciji svih tih aktivnosti. Pa zaista moram reći, unazad nekako par godina uvijek se o specijalnoj olimpijadi govorilo ono kao zanimljivo, slučajno se desilo, i mislim da je u zadnje 2-3 godine se polako počela mijenjati svijest o našim sportskim rezultatima. I ja sam vrlo često znala reći, nešto sam ja bila vrhunska sportiskinja i znam što znači trenirati i ostvarivati norme za olimpijske igre. Isto tako u ovom periodu treba razmišljati na koji način osobe sa intelektualnim poteškoćama u granicama svojih mogućnosti mogu ostvariti norme za nastup na velikim međunarodnim takmičenjima. I nekad kažem, kad napravimo jednu paralelu rezultata, pogotovo kada su u pitanju osobe sa umanjenim sposobnostima, da su to izvanredni rezultati. Da podrška nadležnih institucija, zaista moram reći prije svega, kad je u pitanju onaj državni vrh, da je Ministarstvo civilnih poslova, mi smo u okviru ove regionalne konferencije upravo imali jednu posjetu kod ministra civilnih poslova gospodina Adla Osmanovića, gdje smo predočili upravo sve ove aktivnosti što mi u okviru Special Olympicsa radimo. I mislim da je to zajednički interes i onda naravno Ministarstvo rada, socijalne politike po pojedinim kantonima, lokalna zajednica koja direktno učestvuje u udruženjima koja egzistiraju u takvim lokalnim zajednicama. Ona je dio specijalne olimpijade i mislim da ako se desi da ono što je predviđeno strategijom, da mi uđemo pored olimpijskog, paraolimpijskog, da i specijalna olimpijada bude krovna institucija na državnom nivou, onda će to možda biti daleko bolje riješeno finansiranje. Ali mi smo, zahvaljujući Asmiru Begoviću prošle godine, našem ponosnom ambasadoru, zaista promijenili svijest i počeli pričati o onome šta to naši sportaši mogu, a ne mogu. I ta parola UNICEF-a koja radi sa djecom, sa poteškoćama, je daleko više doprinijela da mi zaista budemo prepoznatljivi i da budemo ponosni što smo dio specijalne olimpijade. Upravo tako. Hvala vam mnogo na ugodnom razgovoru danas i svakako želim vam mnogo sreće na narednim takmičenjima.
i na narednim turnirima i prilikom realizacije narednih projekata. Mi ćemo se svakako družiti u toku ove godine i pratit ćemo vaš rad. Hvala i vama. Hvala vam mnogo. Bila je to gospođa Kada Delić-Selimović sa kojom smo razgovarali o aktivnostima specijalne olimpijade Bosne i Hercegovine. Nove teme, aktuelne prije svega, vam donosimo odmah nakon poruka naših partnera. Ostanite i dalje sa nama jer u nastavku govorimo o masovnoj emigraciji stanovnika Bosne i Hercegovine.